Imamo jedno duže pitanje od naša, našeg jednog brata koji radi u rudniku. Pa, nažalost, on u rudniku radi klanja, ali Allah je šanuhu da dođu ljudi iz koji govori šeitani, umjesto kažu Allah te nagradio svaka čas, radiš u rudniku i klanjaš, maša Allah, ne, ne, oni počnu i dođu, što klanjaš, nije ti ispravno, imaš prašine i tako dalje. Pa brat naš kaže, ja kada klanjam uzmem obično dvije daske, prostrim svoj radni prsluk i na to me klanjam. Abdestim normalno, ali kaže na mojoj odjeći ima prašine od uglja, znoja, da li mi je namaz ispravan? Apsolutno ispravno. I ispravno što se klanja u rudniku i klanjati na dvije daske i klanjati na radnom nekom prsluku i isto tako, isto tako uzeti lijepo abdest, prašina, Znači prašina je zemlja, Allah u poslanike dozvolio da se klanja na zemlji, znoj nije nečist aspekta šerijata, kada čovek krene kući on će se istuširati, ali neće dopustiti da prođe namansko vrijeme. Tako da je ovo zaista za svake pohvali i znamo mi otprija ljude koji, elhamdulillah, svoj namaz redovno obavljaju i u rudniku, tako da ovo je jedan poziv i onima koji ne klanju da vide da se može klanjati, a ovo u jednu ruku i odgovor šerijatski, znači kada smo na njivi, kada smo na građevini, kada smo u rudniku, ako na našoj košulji, našim hlačama ima betona, ima cementa, ima prašine, ništa to ne smeta, znači da abdestimo i da tako ako Bog da obavimo ono što nam je obaveza.